Poštovani slušalci i gledalci, na programima i na talasima televizije Radija Novi Pazar pratite Dnevnik. Sada ćemo pogledati kratak izveštaj najvažnijih događaja dana. Opširnije ćemo, nakon ovog kratkog pregleda, govoriti u nastavku Dnevnika, zato je neophodno da ostanete uz nas. Dobrodošli. U toku radovi na obnovi fasade na zgradi tehničke i škole za dizajn tekstile i kože, vrednost radova 36 miliona dinara. Karavan bezbednosti saobraćaja u petak i subotu u Novom Pazaru. Cilj projekta – bezbedno učešće u saobraćaju. Učenici od 1. do 7. razreda osnovne i 1., 2. i 3. razreda srednje škole u školskim klupama do petka. Pazarski šahovski velemajstor Alija Muratović nastupit će između 17. i 25. juna na pojedinačnom prvenstvu Srbije u Senti. Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru do 28 stepeni. Tehnička i škola za dizajn deo su projekta energetske sanacije školskih objekata koji zajednički realizuju Ministarstvo energetike Republike Srbije i grad Novi Pazar. Vrednost radova iznosi 36 miliona dinara. U kvalitet izvođenja radova uverili su se danas i čelnici Novog Pazara. Ovo je druga faza rekonstrukcije škole za dizajn tekstila i kože kao i tehničke škole ujedno. Cilj je da se poboljšaju uslovi kako za nastavni kadar, tako i za učenike. Upravo se radi na školi za dizajn, tehničkoj školi, izrada fasade, čija je vrednost 36 miliona dinara. Prošle godine je urađena zamena kotlova koji su bili na mazut. Prešli smo na pelet, čija je vrednost bila 37 miliona dinara i u narednom periodu planiramo da se radi potpuna rekonstrukcija školske sale koje obe škole koriste. To smo konkurisali kod Ministarstva prosvete i nadam se da će ove godine doći do realizacije. Kada se završe svi planirani radovi, dobit će se poboljšanje energetske efikasnosti i bolji uslovi za rad. S obzirom da je škola rađena previše od 40 godina, zaista je ovo nešto što znači za nas kao direktore, nastavnika, naročito za decu, dobit ćemo izolaciju tako da će biti u skladu sa standardima Evropske unije i dobit će novi izgled. Zaista iskoristio bih priliku da se zahvalim lokalnoj samoupravi na čelu sa gradonačelnikom Nihadom Biševcem što su smogli, da kažem, snage i našli sredstava da zajedno sa ministarstvom urade fasadu. Mi smo na savetu roditelja pre, znači imali baš pitanje vezano za tu energetsku efikasnost, jer smo radili zamjenu kotlova, znači u cilju poboljšanja energetske efikasnosti, a ovo je jedan deo koji se zatvara taj jedan krug, znači sa ovim ćemo da dobijemo kompletno sad, znači jedno poboljšanje samo grejanje, znači da će đaci biti zadovoljni sad tokom školske godine sa svim ovim što je urađeno, inače da bićemo jednu modernu i lijepu školu ovako. Podsjetimo, grad Novi Pazar u saradnji sa raznim ministarstvima do sada je pomogao u rekonstrukciji gimnazije, ekonomske škole, niz osnovnih škola kao i predškolskih ustanova. Kako je istakao gradonačelnik ovog grada, Nihad Biševac, ove godine želimo da završimo celu rekonstrukciju ove škole, kako bi se i u njima kao i u ostalim školama poboljšali uslovi za učenje. Preventivni projekat Karavan bezbednosti saobraćaja biće održan u petak i subotu 14. i 15. juna od 11. do 18. časova u Novom Pazaru. Osnovni cilj tog projekta je povećanje svesti građana o važnosti poštovanja saobraćajnih propisa i unapređenje bezbednog učešća u saobraćaju, najavili su organizatori. Dana 14. i 15. juna, to jest u petak i subotu, naš grad će biti domaćin jedne velike manifestacije pod nazivom Karavan bezbednosti saobraćaja. Dakle, radi se o projektu prvenstveno Ministarstva unutrašnjih poslova koji se organizuje u suorganizaciji sa više nekih organizacija ustanova i prije svega sa našim gradom Novim Pazarom. Mi smo počastovani što smo jedan od šest gradova koji su izabrani da budu domaćini ovog velikog događaja. Poenta svega jeste da se poveća prije svega svijest naših sugrađana u bitnosti poštovanja propisa i neki glavni fokus jeste povećanje bezbednosti svijesti kod mlađe populacije, prvenstveno
kod dece. Pozivam sve moje sugrađane, pre svega roditelje i decu, da prisustvuju velikom događaju. Događaj svečano otvaranje će biti u 11 časova u petak. Skupu će se obratiti i prisustvovati i svečano otvoriti gradonačelnik Nihat Biševac i potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Drago nam je da se donekle prepoznalo neko naše opredeljenje koje grad Novi Pazar ima da u ovom mandatu rešavamo i saobraćajne probleme i pre svega bezbednost saobraćaja. Uz ovo što sam sve naveo, imat ćemo puno nekih iznenađenja, neke vredne nagradne igre, tako da mislim da će biti jedan lijep događaj. I eto, još jednom koristim priliku da pozovem moje sugrađane da dođu u velikom broju. U okviru projekta prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore između Novog Pazara i Mojkovca, u Novom Pazaru je održana posljednja radionica na kojoj su predstavljeni dokumenti o uspravljanju otpadom predstavnicima javnih preduzeća i lokalne samouprave. Cilj projekta Bez saradnja u upravljanju otpadom je održiva životna sredina i podizanje svesti građana o značaju upravljanja otpadom. Osim Mojkovca i Novog Pazara, benefite kroz ovaj projekat imaće i opštine Tutin, Bijelopolje i Kolašin. Ovo je četvrta i posljednja radionica u nizu gdje predstavljamo finalna dokumenta izrađena u okviru ovog projekta. U pitanju je vodič za upravljanje staklenim ambalažnim otpadom za grad Novi Pazar, kao i mapa za puta za cirkularnu ekonomiju za Tutin. Paralelno razvijana su dokumenta i za opštine prekogranične u Crnoj Gori, lokalni plan upravljanja otpadom za opštinu Mojkovac, kao i mape puta za cirkularnu ekonomiju za Mojkovac, Kolašin i Bijelopolje. Danas nam je cilj da predstavimo predstavnicima javnih komunalnih preduzeća i lokalnoj opštinskoj upravi, iako su oni sve vreme bili uključeni u proces izrade, da nekako finalizujemo i zatvorimo krug izrade ovih dokumenata i vidimo koji su to izazovi u praksi koji se očekuju za implementaciju ovih dokumenata. Bez saradnja sa reciklažnim otpadom je za nas velika stvar, prije svega što moramo na putu prema Evropskoj uniji ostvariti određene ciljeve i određeni procenat reciklaže, tako da su to sve preduslovi i dobra praksa. Nadam se da smo sa ovim projektom, pilot projektom mogu reći slobodno što se tiče Crne Gore, postakli određene stvari da se to ubrzanim tokom nastavi kako to i direktiva Evropske unije zahtijeva od nas. Plan, odnosno akcijni plan za prikupljanje stakla i količina stakla u Novom Pazaru je rađen nekoliko već dugi niz meseci. U njemu je definisano koje aktivnosti treba da se preduzmu, koje količine očekivane otpada od stakla imaju. Mi za sad toga u čistoći nismo mnogo stakla prikupljali, jer tu treba i neka određena infrastruktura, kontejner i zvona, još šta je prilagodljivo našoj arhitekturi urbanoj. Druga stvar, što se kroz ovaj projekat ispunjavaju neke direktive i preuzete zakonske odredbe kroz zakonodavstvo preuzete od Evropske unije. Ono što je najbitnije, mi moramo da radimo implementaciju prikupljanja reciklabilnog otpada i odvajanja reciklabilnog otpada i naravno reciklaže. I to su neki nacionalni ciljevi koje sve lokalne samouprave u Srbiji moraju da ostvare do 2029. odnosno 2031. godine. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje i ove godine obezbedio je pakete pomoći penzionerima sa najnižim primanjima. Penzioneri koji imaju penziju od 24.987 dinara, a nemaju drugih primanja, mogli su da se prijave na konkurs i ostvare pravo na humanitarni paket, koji je od ove godine iste sadržine u čitavoj Srbiji. Konkurs za prijavu humanitarnih paketa trajao je do 30. aprila i penzioneri sa najnižim primanjima koji su se prijavili danas su mogli da podignu svoj humanitarni paket sa životnim namirnicama. Ove godine broj penzionera je povećan u odnosu na prethodne godine.
Ove godine broj paketa je nešto veći nego prethodnih godina, tako da u Novom Pazaru će se podeliti 820, u Sjenici i Tutinu po 350. Ovo je jedan znak pažnje i povećanje materijalnog stanja naših penzionera koji imaju najmanja primanja. I danas evo prisustvujemo podeli tih paketa gde će penzioneri preuzeti namirnice, osnovne životne potrebe i tako ćemo uticati na njihov porast kvaliteta života. Na jesen idemo sa novim akcijama i uvijek ćemo se truditi da pružimo ono što možemo najviše za naše najstarije sugrađane. Ovo je još jedna u nizu akcija koju su sproveli zajedno ovdašnja filijala penzijsko-invalidskog osiguranja i Udruženja penzionera Novi Pazar. Udruženje penzionera Novi Pazar tradicionalno kao i svake godine vrši isporuku humanitarnih paketića. Ove godine na nivou cijele Srbije sadržina paketa je ista. Paketiće ova dobijaju socijalno ugroženi i osobe koje primaju ispod 24.987,73 dinara. Bez razlike na ova, da li su članovi ili nisu članovi udruženja. Direktor filijale penzijsko-invalidskog osiguranja Mirsad Abdurahmanović je istakao da će 420 penzionera iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina, koji su se prijavili na konkurs za rehabilitacione centre, njih 25 širom Republike Srbije, biti pozvani kako bi iskoristili sve pogodnosti ovih centara. Abdurahmanović je dodao da je to još jedan vid pomoći kako bi se poboljšao kvalitet života najstarijih sugrađana. Još dva dana ostalo je do zvaničnog završetka školske godine. Đaci su se obradovali raspustu i odmoru od napornog rada i učenja. Neko odlazi u srednje škole, a neko se rastaje od učiteljice. To su najemotivniji trenuci kako za učitelje, tako i za decu koje iza sebe ostavljaju jedan period školovanja i osobu koja ih je učila ne samo školskim, već i životnim vrednostima. Bili smo u osnovnoj školi Bratstvo. Učiteljica Biljana Bulović ispraća još jednu generaciju đaka na koju, kako kaže, je veoma ponosna. Ovako su jutros učenici četvrtog tri razreda osnovne škole Bratstvo u Novom Pazaru dočekali učiteljicu Biljanu Vulović. Pošto se za dva dana završava njihovo druženje sa njom, poželeli su da joj prirede iznenađenje koje će pamtiti i uspjeli su u tome. Suze na licu četvorogodišnjeg junaka ovih mališana pokazale su i sreću i tugu. Za ovom katedrom prethodne četiri godine sedela je učiteljica Biljana Vulović. Zdušno se trudila da svoje znanje prenese na đake njenog odeljenja, na njih 32. Sa njima je delila lepe i one manje lepe stvari. Rešavala njihove đačke probleme, delila njihovu sreću, njihove tuge. Nekome polako, a nekome brzo, završile su se ove četiri godine. Došlo je vreme da se sada ovi mali, veliki ljudi rastanu sa svojom učiteljicom. Jutro nezaboravno, pomešane emocije, ove suze koje ste videli su suze radosnice, suze sreće, jer ispraćam jednu generaciju na put u život, u jedan novi ciklus i mogu vam reći da posle četiri godine mogu da kažem da sam ponosna. Bilo je svega, ali se sve zaboravi i ja sam sigurna da će od njih 32 svi naći svoj put i bit ću negde ponosna, ja kao i njihovi roditelji. Imali ste lepu saradnju i sa roditeljima. Saradnja je bila fantastična i ovom prilikom ću se zahvaliti svim roditeljima. Uvek su priskočili u pomoć. Kad god smo imali problem, rešili smo zajedno i ključ uspeha je ta saradnja. A moja poruka za njih ovog dana bi bila da budu veliki i u malim stvarima. Drugari, šta vas je to učiteljica za ove četiri godine još naučila osim onih osnovnih stvari?
Naučila nas je da ljude delimo na dobre i loše i nikako drugačije. Naučila nas je da budemo dobri ljudi. Naučila nas je da probleme rešavamo sa rečima. Naučila nas je da pomožemo drugim ljudima. Naučila nas je da pomožemo nemoćnim ljudima. Naučila nas je da volimo svoju porodicu. Naučila nas je da poštujemo starije. Naučila nas je da budemo brižni i dobri. Naučila nas je da budemo humani. Naučila nas je da budemo šahnični. Naučila nas je da se lepo ponašamo. Naučila nas je da budemo pametni i mudri ljudi. Naučila nas je da poštujemo roditelje. Naučila nas je da poštujemo starije od nas. Naučila nas je da poštujemo naše roditelje i da ih volimo. A za kraj rekli su ovo. Učiteljice, hvala vam za sve i volimo vas! Novopazarski teniser Hamad Međedović poražen je u drugom kolu ATP turnira u Stuttgartu iz serije 250 od trećeg nosioca Kazahstanca Aleksandra Bublika rezultatom 2-0, po setovima 6-1, 7-6, 6-4 bilo je u tiebreaku drugog seta. Meč je trajao sat i 19 minuta. Novopazarski šahovski velemajstor Alija Muratović nastupit će na 18. po redu u pojedinačnom prvenstvu Srbije, koje će između 17. i 25. juna biti održano u Senti. Muratovićev rejting od 2513 poena sedmi je po vrednosti među desetoricom učesnika. Čast je i zadovoljstvo, makar i ako samo pokušate da odigrate partiju šaha sa sugrađaninom velemajstrom, posebno ako znate da će samo nekoliko dana kasnije preko puta njega sedeti neki od vodećih igrača u regionu, ali i svetska elita. Jedini Novopazarac sa najvećom šahovskom titulom, Alija Muratović, u Senti se susreće sa ubedljivo najvećim izazovom u karijeri. U pripremi za okršaje sa vrhunskim šahistima pomagat će mu sekundant Zoran Novoselski. Dovoljno da spomenem da je ovo jedan od najjačih, ne jedan od najjačih, nego najjačih šampionat Srbije koji je ikada održan, uključujući i staru Jugoslaviju. Da na turniru učestvuje i prvak Evrope, Rus sa dvojnim državljanstvom, Sarana, koji je prvak Evrope u redovnom šahu, prvak Evrope u ubrzanom šahu i osvojio prvo mesto sa reprezentacijom Srbije na prvenstvu Evrope. Dakle, da spomenem da je reprezentacija Srbije prvak Evrope za ovu godinu i prašno kompletna reprezentacija i ovde. Dovoljno je da spomenem, recimo, pretposlednjeg po rejtingu Turčina Suad Atalika sa dvojnim državljanstvom, koji je čak ostavio prvo mesto na kojima je igrao i svetski prvak Karpov, a ove godine je osvojio i drugo mesto na prvenstvu sveta za veterane. Također, dovoljno će biti da spomenem da je i Ivan Ivanišević morao da igra kvalifikacije da bi došao da igra na ovom turniru. Najveći rejting od desetorice učesnika ima svetski igrač broj 29 Aleksej Sarana, koji je na cifri 2712 po numeraciji profesora Eloa. Sledi ga aktuelni šampion Srbije Aleksandar Inđić sa 2602, pa Robert Markuš sa 2587 poena. Od nekadašnjih prvaka države igraće još Miloš Perunović, Ivan Ivanišević i Aleksandar Kovačević. U ovako jakom sastavu ja nemam neke velike ambicije, neću biti iznenađen, a također ni razočaran, iako doživim svi devet poraza. To ne znači da sam se ja predao unapred. Čak trojica šahista sa ovog šampionata u dosadašnjim susretima sa mnom nemaju pozitivan rezultat. Tako da će borbe ipak biti. Muratović je zbog poslovnih obaveza dugo bio van takmičarskog šaha, ali se u poslednje vreme aktivirao i svega je više na turnirima. Minulog vikenda testirao je formu na jakom međunarodnom Rapidu u Kostolcu. Generalno zadovoljan sam sa igrom na ovom turniru. Dakle, imao sam 6 poena iz 9 partija. To je 5 pobjeda, 2 remije i 2 poraza. Zadovoljan sam sa igrom, igrao sam samo zbog uigravanja malo. Poslednja provera pred ovaj šampionat bit će mi turnir jednodnevni u Novom Sadu u subotu i po završetku tog turnira putujem za Sentu gde ću imati dan odmora i odmah u ponedeljak startuje prvenstvo Srbije. Konačno je šahovsko prvenstvo Srbije postalo privlačno i za predstavnike medija. Pre 5 dana mogli smo da pratimo izvlačenje turnirskih brojeva. Muratović je na startu čeka Markuš, pa na red dolaze Perunović i Inđić. Sa Saranom će odmeriti snagi u 6. a sa Ivaniševićem u poslednjem 9. kolu. Protivnici su teški svi. Ovde nema lakog protivnika. Dobio sam startni broj 2, što eto, i da sam dobio 9 i 10, što ne menja stvar. Svi su protivnici jaki ovde. Bilo koje figure da imam sa bilo kim, partije će biti sve teške.
Suma sumaruma, pre glavne priče koja počinje 17. završava se 25. juna, utisak je da se Muratović uželeo šahovske scene i takmičenja. Saša, igraću što više turnira, tako da u narednom periodu možete me očekivati više na turnirima. Čekamo s nestrpljenjem sljedeću sedmicu i spektakl u Senti, koji je možda i najava Muratovićevog pohoda ka rejtingu od 2600 poena. Ne može baš da razmišlja toliko unapred i ne želi da obećava, ali... Nije isključeno, nije isključeno. Košarkaška ekipa Pazara, koju čine dečaci rođeni 2011. i 2012. godine, osvojila je prvo mjesto na takmičenju na nivou Raško-Kosovsko-Metohijskog košarkaškog saveza. S talentovanim klincima radi trener Samir Hačković. Revijalnom utakmicom i dodelom priznanja u sali osnovne škole Ćamil Sjarić stavljena je tačka na uspješnu sezonu košarkaške ekipe Pazara sa osnovcima iz 5. i 6. razreda. Prisustvovali su i nagrade ispred Raško-Kosovsko-Metohijskog košarkaškog saveza podelili Andrija Dimovski i Marko Jolović. Ovo je kraj sezone i prilika da se najboljima dodele priznanja. Ekipa Pazara ove godine u konkurenciji mlađih pionira ostvarila uspeh, osvojila je tu ligu. I ne mali broj puta smo dolazili ovdje u Novi Pazar ovim povodom. U Novom Pazaru postoji ta tradicija. Već drugi niz godina, dosta klubova, dosta dece, dobro se radi, kontinuitet postoji. To je tačno i jasno i očigledno je da Novi Pazar sa takvim radom neće imati problema u budućnosti ni za bilo koju vrstu seniorske košarke, čak i za najviše rang takmičenja. Dečaci rođeni 2011. i 2012. godine sa trenerom Samirom Hačkovićem rade oko dve godine i tokom 2023. i 2024. bili su bez premca u regionu. Boljih mlađih pionira nema sve do Kraljeva. Takmičenje je bilo podeljeno u dve faze. Igralo se znači, prvi deo, ovaj regularni deo, gdje smo se mi plasirali znači, u kvalitetnu tu ligu regiona. Obje faze smo završili bez poraza i to sa nekom većom koš razlikom. Uglavnom, deca su pokazala jedan veliki talent i neku budućnost na koju možemo da se oslonimo u ovaj narednom periodu. Također, istakao bih da smo ove godine, eto, obzirom da smo završili kao prvi na tabeli, stekli pravo učešće na Kupu Kralja koji se održao kod Kragujevačke Topole. Tu su bile najbolje ekipe iz tri regiona. Mi smo osvojili tu treće mjesto. Doživjeli smo tu jedan poraz, znači od Mladosti i Čačka, sve drugo smo eto, pobedili. Posebno su se istakla dvojice dečaka, Jovan Jolović i Damir Hamidović. Zvani su od strane Košarkaškog saveza Srbije i ljudi koji prate razvoj tih mladih igrača na razvojno trenažni centar RTC koji će se ove godine održati u Kragujevcu, u Šumaricama. Biće nedelju dana tamo, sa, eto, to je tako reći reprezentacija 2011. godišta, gdje će oni eto, trenirati 2-3 puta dnevno sa njima i razvijati se i pratiti njihov rast i razvoj u tom nekom košarkaškom smislu. Zbog asfalterskih radova koje je preduzeće Novi Pazar put izvodi na državnom putu Dojoviće-Tutin-Mehov-Krš, deonica Tutin-Mehov-Krš, sutra je planirana totalna obustava saobraćaja na toj deonici u punoj širini kolovoza u vremenskom intervalu od 8 do 12 časova. Za vreme pomenute obustave učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na ovom području u naznačenom vremenskom intervalu. Alternativni putni pravac je Tutin Pazarište, Novi Pazar, Ribariće, Mehov Krš, naveli su iz tog preduzeća. Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom koji će ponegde biti izraženi uz veliku količinu padavina. Za kratko vreme najniža temperatura od 15 do 1, najviše od 23 do 29 stepeni. Na jugoistoku Srbije u Novom Pazaru sutra promenljivo oblačno, moguća kratkotrajna kiša, minimalna temperatura 12, najviša dnevna 28 stepeni. Pratili ste dnevnik, uvaženi gledaoci, slušaoci programa Radio i Televizije Novi Pazar. Podsjećamo se na kraju dnevnika još jednom najvažnijih vesti dana. U toku radovi na obnovi fasade na zgradi Tehničke škole za dizajn tekstila i kože, vrednost radova 36 miliona dinara. Karavan bezbednosti saobraćaja u petak i subotu u Novom Pazaru. Cilj projekta – bezbedno učešće u saobraćaju.
Učenici od 1. do 7. razreda osnovne i 1., 2. i 3. razreda srednje škole u školskim klupama do petka. Pazarski šahovski velemajstor Alija Muratović nastupit će između 17. i 25. juna na pojedinačnom prvenstvu Srbije u Senti. Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru do 28 stepeni. Toliko u ovom dnevniku na vašoj radioteleviziji Novi Pazar. Poštovani gledalci, pratite nas i na našem web portalu www.rtvnp.rs, ali i na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama vaše radiotelevizije Novi Pazar. Želim vam zahvalnost i prijatno večer.